Sajam dobrih domaćina i privrednika, Semberski sajam mesa koji se u Bijeljini održava po treći put i koji je okupio 60 izlagača iz Srpske, Bosne i Hercegovine i zemalja okruženja, u buduće će nositi naziv November Fest i pružiti posjetiocima dobru hranu, piće i zabavu. Najavio je ovo organizator sajma Milenko Zupur, vlasnik kompanije Globus. Cilj nam je, kaže Zupur, na jednom mjestu okupiti proizvođače i prerađivače mesa. Da bi pokazali širem okruženju kakve potencijale kad je meso u pitanju, kad je proizvodnja hrane u pitanju, ima Bijeljina kako ima Semberija. Naravno da su nam na sajmu dobro došli i svi oni koji sa strane dođu da ponude, pokaže šta mogu u proizvodnji mesa i mesnih prerađevina. Resorno ministarstvo uvijek će biti tu za privrednike i podrška za manifestacije koje postiču razvoj nova radna mjesta i zadržavanje stanovništva u Republici Srpskoj, poručila je ministarka Suzana Gašić, koja je otvorila ovu dvodnevnu sajamsku manifestaciju. Ministarstvo je ovdje da pruži podršku. Imamo i neke zakonske izmjene koje će dodatno finansijski podržati i brendiranje privrednika, njihovih proizvoda, što mislim da trebamo obratiti posebnu pažnju, jer nismo baš tržište koje je puno obraćalo pažnju na takve stvari, a neke sitne izmjene u brendiranju proizvoda mogu da donesu mnogo bolji profit i zaradu privrednicima i privrednim društvima koji se bave ovakvom vrstom poslovanja. Kvalitetna i zdrava hrana koju domaćini u Semberiji i Republici Srpskoj je proizvedu i prerade trebalo bi da bude snažan zamajac razvoja turizma i ukupne privrede u gradu i cijeloj regiji, poručio je gradonačelnik Bijeljine. Semberija kao poljoprivredni kraj, kao žitnica Republike Srpske i Bosne i Hercegovine zaslužuje ovakav sajam i posle sajma poljoprivrede imamo i ovaj sajam i što je najavljujemo da bude i to više, zato što ovdje nije samo sajam mesa, nego svega onog što naši ljudi mogu da proizvedu, sve što je vezano za hranu, i mi kao tradicionalni proizvođači svih poljoprivrednih proizvoda, svih vrsta mesa i ono što je najbitnije, veoma zdrave hrane i veoma dobre hrane. Na sajmu se predstavljaju proizvođači, prerađivači i distributeri mesa. Treće godine za redom Semberski sajam očigledno ima neku tendenciju da preraste u neku tradicionalnu manifestaciju koja okuplja sve mesoprerađivače iz Semberije, a i šire regije. Opšte poznato je da je Semberija žitnica Republike Srpske, pa samim tim preduslovi za stočarsku proizvodnju su ovdje adekvatni. Treći Semberski sajam mesa Dvorovi 2019. održava se na plotou ispred firme Globus, koja je organizator ove privredne manifestacije. Prošle godine sajam je imao 47 izlagača i 10.000 posjetilaca, a ove godine na sajmu se očekuje 20.000 posjetilaca.